Ja vama mogu dovesti 1000 svedoka koji će dokazati da su rimske pape Jovan Pavle II i Benedikt XVI glavni krivci za rat na Balkanu. To je teza moje odbrane. Udruženi zločinački poduhvat je postojao, ali na suprotnoj strani. Na strani Vatikana, Amerike, Nemačke, NATO pakta, Evropske unije. Tu je udruženi zločinački poduhvat, koji se sastoji u nameri da se razbije Jugoslavija, da se izazove rat, da bi se stacionirale trupe NATO pakta u uslovima građanskog rata i da se Srbija osakati. Zašto da se osakati Srbija? Jer smo mi Srbi mali Rusi. Bliski veoma Rusima i etnički i kulturno i u svakom pogledu, ruski savjetnici, dok je Rusija slaba, da se uništi Srbija. Jer se znalo da Rusija ne može već ostati slaba. To je moja teza. Na onu njihovu nedefinisanu tezu o mom učešću u nekom srpskom udruženom zločinačkom poduhvatu, ja iznosim sasvim konkretizovanu tezu da je Papa glavni čelnik zapadnjačkog udruženog zločinačkog poduhvata protiv srpskog naroda i da je kriv za sve zločine. Tako je Vojislav Šešelj, lider srpskih radikala, optužen za zločine protiv čovečnosti u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Vojvodini, najavio svoju posebnu odbranu na predstojećem suđenju, čiji je početak zakazan za 7. novembar ove godine. Nakon uvodne reči tužioca, Šešelj će imati isto vreme, dakle 4 sata, za uvodnu izjavu optuženog. Na ovonedeljnoj konferenciji o stanju u postupku, Šešelj je od sekretarijata suda tražio da omogući direktni televizijski prenos njegovog suđenja. U Srbiji se trenutno potpisuje peticija da državna televizija, takozvani javni servis, Radio-televizija Srbije, direktno prenosi ovaj proces i već je nekoliko stotina hiljada potpisa skupljeno. Ishod je tu neizvestan, jer sadašnjem režimu u Srbiji očigledno ne odgovara taj televizijski prenos, međutim postoje privatne televizije koje su spremne da direktno prenose, ali u tom slučaju bi bila neophodna saradnja sekretarijata, što znači da sekretarijat omogući korištenje satelitske veze pod istim uslovima po kojima je to nekada koristila televizija B92. To je jedna prozapadna televizija u Beogradu koja je prenosila Miloševićev proces. Ta televizija se finansira od strane Soroša, zapadnih obaveštajnih službi i tako dalje. Jedna izrazito antisrpska televizija. Njoj to sad ne pada na pamet. Ja želim da patriotska srpska televizija, privatna, koja bi htela da organizuje televizijski prenos, ovde u tribunalu uživa iste uslove kakve je svojevremeno uživala televizija B92. Sve što sekretarijat suda može da obezbedi Šešeljevoj patriotskoj, kao i svakoj drugoj televiziji, jeste da joj omogući da se priključi na prijemnik signala pred zgradom tribunala. Nakon toga ostaje da se vidi kako će se taj signal prebaciti do gledalaca u Srbiji, što zavisi od niza tehničkih i finansijskih uslova koji nisu u nadležnosti tribunala.